dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu Sve za Android. Kao što ste vidjeli naslov klipa, danas ćemo pričati o zaštiti vašeg telefona. Ovu temu ću podeliti na dva klipa i na dva nivoa. Šta tačno mislim kada kažem zaštita i šta tačno znači kada kažem dva nivoa. Kada kažem zaštita, mislim da omogućite da ne može niko da pristupi vašim podacima i ako ga slučajno izgubite, da možete što lakše da ga nađete. Zatim, šta mislim kada kažem dva nivoa? Prvi nivo je, ako ne znate koje je vreme i koje je mjesto gdje ste ga izgubili, to jest na ulici. Evo daću vam jedan primjer. Idete vi u grad, stavili ste telefon u džep ili u torbu, ne znate, hoćete da vidite koliko sata da pozovete nekog, pogledate, telefon nije kod vas, a 100% ste sigurni da ste ga poneli. Kako to da obezbedite da nađete vaš telefon? Pa ovako, to prvo morate da prijavite policiji. Kako ćete prijaviti policiji? Svaki telefon ima svoj jedinstveni kod koji se zove e-mail. Postoje više načina da nađete vaš e-mail kod. Prvi način je, ako vaš telefon može da se otvara, obično iza baterije, prvi kod koji vidite je e-mail kod. On se nalazi, znači, odmah iza baterije. A drugi način je da odete u podešavanja, zatim o telefonu i onda u legalnim informacijama će vam pišiti vaš e-mail kod ako već nećete da vadite bateriju. Sada taj kod prijavite policiji, kažete im ja sam izgubio telefon, neko mi je ukrao, nebitno, i oni će vam u roku 3 mjeseca naći telefon ako bilo ko pošalje poruku ili pozove sa tog telefona. Sada, nebitno je da li će on da uradi fabrički reset, da li će da izvadi karticu, da li će ne znam nija šta. Bitno je da će onda koristiti taj telefon. A i mora da pozove ili da pošalje poruku. Sada, šta znači drugi nivo? Drugi nivo je ako ste ga izgubili na nekoj žurci ili bilo gdje, ali znate da je u vašoj okolini. Za to ću vam pokazati par aplikacija, isključivo znači na Androidu, zato se kanal zove Sve za Android, isključivo na Androidu, kako možete da pronađete vaš telefon koji je u okolini. Hvala što ste nas gledali, sljedeći put vas čeka sljedeći klip.